A prije svih ovih najavljenih sadržaja idemo slikom do Banja Luke. Narodna skupština Republike Srpske usvojila je po hitnom postupku drugi rebalans budžeta Republike Srpske za ovu godinu od 4 milijarde 510 miliona maraka, od kojih je stanovništvu usmjereno 477 miliona maraka. Poslanici su usvojili zakon o izmjenama i dopunama zakona o izvršenju budžeta Republike Srpske za ovu godinu, u kojim se vrši usklađivanje budžetskog okvira. Sjednicu Narodne skupštine pratila je kolegica Olga Urukalo-Desnica. Olga, dobar ti dan. Budžetska sredstva planirana drugim rebalansom budžeta Republike Srpske za ovu godinu iznose 4 milijarde i 510 miliona maraka, što je uvećanje od 128 miliona maraka u odnosu na prvi rebalans, te 486 miliona maraka u odnosu na budžet za ovu godinu. Ministar finansija Zora Vidović rekla je da je drugi rebalans potreban zbog usklađivanja obaveza i aktivnosti koje se sprovode u cilju negativnih efekata inflacije, smanjenja negativnih efekata inflacije. Ona je rekla da je zbog veće stope inflacije u odnosu na planiranu prilikom izrade prethodnog rebalansa budžeta i većeg rasta plata došlo do rasta svih poreskih prihoda koji su veći za 471 milion maraka. Rast prihoda bilježi se i zbog povećanja koeficijenata raspodjele indirektnih poreza te povećanja privredne aktivnosti praćene visokom pokrivenošću uvoza izvozom. U rebalansu ugrađene i obaveze proistekle iz seta zakona o platama koji se u Republici Srpskoj primjenjuje od 1. augusta, a koji je donesen u cilju poboljšanja ekonomsko-socijalnog položaja zaposlenih. Budžetski rashodi, znači planira se po drugom rebalansu da budu ostvareni u iznosu od 3 milijarde 846 miliona, veći su za 211 miliona u odnosu na prvi rebalans ili 545 miliona u odnosu na prvobitni budžet. Tekući rashodi iznose 3 milijarde 409 miliona, veći su za 221 milion od prvog rebalansa i 488 miliona u odnosu na budžet. Rashodi za lična primanja iznose 1 milijardu i 5 miliona, veći su za 24 miliona u odnosu na prvi rebalans. Budžet nije razvojni, teži da bude socijalni, ali je izborni. Tako je glasila prva kritika opozicionih poslanika koji su pritom mislili na davanja koja su vladajući imali uoči izborne kampanje, a koje se odnose na povećanje plata u javnom sektoru i jednokratne novčane isplate penzionerima, borcima i mladima i koje su sada ugrađene u rebalans budžeta. Tokom poslaničke rasprave u više navrata se provlačila priča o aktuelnoj situaciji vezanoj za izborne rezultate i nepravilnosti. Ne možete imati budžet dobar u kojem nema, što kaže Vukan, zla korupcije kada zlo korupcije posijete na izborima. Vidite kako stavim ja lijepo u kontekst. Kako ćete imati budžet u kojem se 105 miliona, kako da nemate budžet, u kojem se 105 miliona izdvaja za izgradnju i pribavljanje zgrada i objekata gdje se mnogi ljudi ugrađuju u to, ja ne znam šta vi radite s tim zgradama i objektima, 105 miliona, to nije malo. Što sa vama toliko žuri, to je glavno pitanje, da smo mi danas, juče dobili materijale za današnju sjednicu. Znači, u čemu je stvar, jer neobično je da se drugi rebalans budžeta dobiju materijale dan prije sjednice, da se ona zakaže dva dana prije. Ali, to je pravo vaše većine, naravno. Već sljedeće sedmice, 1. novembra, Narodna skupština trebala bi razmatrati prijedlog novog budžeta za 2023. godinu, što je kao i sjednicu o rebalansu budžeta za ovu godinu najavio prošle sedmice predsjednik SNSD-a Milorad Dodik. Neobičajeno rano usvajanje takvih dokumenata koji su inače rezervisani za kraj godine. Dodik je obrazložio političkom situacijom vezanom za neobjavljivanje rezultata, ističući da će na taj način biti omogućeno da Republika Srpska nastavi svoj razvojni put i da sve ono što su učinili u prethodnom periodu obuhvate novim budžetom.